Naše udruženje već dugo vremena argumentovano tvrdi da je preduzetništvo, odnosno da je samozapošljavanje, da je pokretanje sopstvenog biznisa najbrži, najsigurniji, najjednostavniji, najefikasniji i najjeftiniji put za rešavanje ovog problema, dakle problema nezaposlenosti. Podsticaj i olakšice generalno bi svakako pokrenule ovaj proces. Preduzetništvo bukvalno vapi za podsticajima i olakšicama. Lokalna zajednica čini oni onoliko koliko može. Dakle, javnosti je vjerovatno poznato. Gradska skupština je prošle godine donijela odluku o izmjenama i dopunama odluke o komunalnim taksama po kojoj su komunalne takse oslobođene, dakle preduzetnici u prvoj godini svoga poslovanja, dakle prilikom osnivanja pokretanja biznisa preduzetničke radnje, a stari zanati su trajno oslobođeni plaćanja dakle gradske komunalne takse.